Stranka demokratske akcije više nije dio skupštinske većine zbog inicijative o formiranju opštine Kozarac, koja će biti podržana od strane DNS-a koju mi ne želimo podržati, rekao je Dalibor Pavlović, šef kluba odbornika SNSD-a Prijedor. Moram da kažem da je SDA bio u skupštinskoj većini sve dok gradonačelnik nije na sve načine pokušao da iskupi novu skupštinsku većinu, te je samim tim prema informacijama kojima mi raspolažemo, SDA obećao i podršku oko inicijative za osnivanje opštine Kozarac. Samim tim inicijativa za opštinu Kozarac je i uvrštena u dnevni red ovog zasjedanja koje će biti u ponedjeljak. Također, gradonačelnik je sklapajući skupštinsku većinu, inicijativu opštine Kozarac stavio na internet stranicu Skupštine grada Prijedora, iako i sama inicijativa nije u skladu sa zakonom. Po cijenu gubitka koalicijnog partnera mi smo odlučili da ne podržimo ovu inicijativu i da za narednu sjednicu obezbijedimo većinu koja neće dozvoliti realizaciju ove ideje, naglasio je Pavlović, pitajući se kako se ovakva ideja podržava od strane DNS-a, koji je bio protiv inicijative za formiranje opštine Omarska, a koja je bila u skladu sa zakonom. Nama u klubu odbornika SNSD-a nije jasno kako može gradonačelnik i klub odbornika DNS-a da podrži inicijativu za osnivanje opštine Kozarac koja evidentno nije u skladu sa zakonom, a nisu podržali inicijativu za osnivanje opštine Omarska koja je bila u skladu sa zakonom. Jednostavno, smatramo da je to usmjereno u zadržavanju i pridobijanju SDA na svoju stranu. Na pitanje novinara ko će činiti skupštinsku većinu, odnosno koga će imenovati za novog predsjednika skupštine, Pavlović nije dao odgovor, rekavši da će to biti poznato kada ta tačka dođe na dnevni red naredne sjednice.